Srednjoškolski centar Milutin Milanković iz Milića bio je domaćin republičkog takmičenja iz srpskog jezika i jezičke kulture za srednjoškolce. Na takmičenju je učestvovalo 17 učenika drugog razreda iz 13 srednjih škola iz cijele Republike Srpske, koji su pokazali najbolje znanje iz poznavanja srpskog jezika na regionalnim takmičenjima. Mjeseci rada, truda i posvećenosti tokom priprema, u savladavanju i shvatanju mnogobrojnih jezičkih dilema i bogatstva našeg jezika pretočeni su na papir u vidu odgovora na 20 testnih pitanja koja su nosila ukupno 100 bodova. Najviše sam onako morfologiju i sintaksu vježbala, zato što sam mislila da će to biti. Nije bilo baš na regionalnom, ali jeste sada bilo na republičkom i ovaj test je bio dosta zahtjevniji. Test je bio prilično zahtjevan, ali s obzirom na to da je ovo republički nivo takmičenja i nije toliko strašno koliko smo mi očekivali. Učenici su demonstrirali stečeno znanje i vještinu snalaženja u davanju odgovora na postavljena pitanja koja su, pored znanja, zahtijevala koncentraciju i staloženost. Mislim da je jaka konkurencija, a spremala sam se dosta, znači i za regionalno i sada. A zadovoljna sam kako sam uradila, uvijek može bolje, ali eto, zadovoljna sam. Obuhvaćeno je cijelo gradivo tog drugog razreda, ali nemoguće je tačno sve uraditi i odgovoriti ako ne poznaješ gradivo iz cjelokupnog školovanja i osnovnog i srednjeg, tako da su tu velike pripreme i učenici zaista posvećuju veliku pažnju. Nijanse su odlučile pobjednika, najbolji je bio Vladan Vasiljević, učenik srednjoškolskog centra Vasilije Ostroški iz Sokoca, drugo mjesto pripalo je Nataši Petrović iz Modriče, a treće Sari Stanić iz Istočnog Sarajeva. Učenje jezika ne znači samo komunikacija među narodima, nego i čuvanje duhovnosti, čuvanje kulturnog bića i identiteta jednog naroda. Ovi mladi ljudi koji se takmiče, oni ne pokazuju samo znanje iz lingvistike, nego i svoju opredijeljenost upravo za njegovanje kulture i duhovnosti našega naroda, naše književnosti, našeg jezika. Zahvaljujući prošlogodišnjoj pobjednici republičkog takmičenja Milani Todorović, Milići su po prvi put dobili čast da organizuju republičko takmičenje iz srpskog jezika i to povjerenje su opravdani. Uvijek podržavamo ne samo takmičenja u srednjim, nego i u osnovnim školama i u kompletnom sistemu školstva, jer bez najboljih učenika, studenata, nema sutra ni razvijenog društva, nema razvijene privrede. A bez očuvanja i njegovanja jezika i pisma nema ni naroda, jer, kao što reče Vuk Stefanović Karadžić, jezik je hranitelj naroda i dok on živi, dokle ga ljubimo i počitujemo, njim govorimo i pišemo, pročišćavamo dotle živi i narod. Upravo ovo takmičenje je potvrda da postoje mladi i obrazovani ljudi koji bi u budućnosti trebalo da budu jedan od garanata očuvanja srpskog jezika.